Od četvrtka 10. rujna Lidl predstavlja digitalni multimetar za mjerenje napona struje i otpora za 79,99. 46-dijelni set nasadnih ključeva i bitova za 111. I izdržljivi kombinezon za samo 99,99 kuna. Lidl, više za vas. Vrhunski alati, samo u Lidlu. Od četvrtka 3. prosinca, muške termohlače, 99,99 kuna. I čizme, samo 159 kuna. Lidl, više za vas. Od ponedjeljka 5. listopada Lidl predstavlja Parkside pneumatski pištolj za boju za 99,99 kuna. Pneumatski odvijač s čegrtaljkom za 199 kuna. I pneumatski udarni odvijač za samo 222 kune. Lidl, više za vas. Vrhunski alati, samo u Lidlu. Od četvrtka 12. studenog, krune za bušenje rupa, 111 kuna. Set nareznih svrdala i rezača naboja, 99,99 kuna. I set prstenastih ključeva, 99,99 kuna. Lidl, više za vas. Lidl od četvrtka 14. kolovoza predstavlja vrhunske alate Powerfix Profi Plus. Univerzalni set od 46 nasadnih ključeva i bitova za 111 kuna. I višenamjenski detektor s laserom, libelom i velikim LCD-om s osvjetljenjem za samo 149 kuna. Opremite svoju kućnu radionicu pravim alatom. Lidl, više za vas. Od četvrtka 21. svibnja Lidl predstavlja Parkside, udarni čekić sa snagom od 1050 W u kovčegu s bogatom opremom za samo 444 kune. Lidl, više za vas.